Predsjednik sindikata Dita Tuzla Dževad Mehmedović je mladim volonterima održao predavanje o historijatu, ciljevima i aktivnostima nekadašnjeg tuzlanskog giganta. Akcija je inspirisana ranije organizovanim volonterskim akcijama u Diti, a glavnina učesnika će biti mladi pod nazivom Odmor od rata, izgradnja mira, koji se održava u Tuzli do 20. augusta. Projekat Mladi ujedinjeni u miru jeste projekat koji radi prijateljstvo u saradnji sa drugim organizacijama iz susjednih nam država Srbije i Hrvatske. Glavni cilj jeste povezivanje mladih i rušenje te barijere, da su oni iza granice drugačiji, da njih treba da mrzimo zato što nam mediji i naši političari govore da su oni drugačiji. U projekat omogućava mladima da vide da svi oni imaju iste probleme bez obzira iz koje grada, iz koje države dolazili, da je problem mladih isti u Tuzli, u Somboru i u Vukovaru, tako da je ono cilj projekta povezati mladi, pokazati i javnost, a i njima da mi ponovo možemo živjeti zajedno u miru i slozi kao što je bilo prije. Mladi će pomagati na proizvodnim linijama Dite, a osim volonterske akcije, učestvovat će u nezaobilaznom međusobnom druženju. Osim mladih iz Tuzle, u akciji učestvuje 50 mladih iz Sombora, Vukovara, Gornjeg Vakufa i Srebrenice u okviru mreže Mladi ujedinjeni u miru. Od jutros je vrlo uzbudljiv dan, jako zanimljiv. Čuli smo da Dita proizvodnja radi i čuli smo da im treba pomoć. Organizovali smo se, dogovorili smo se da želimo da pomognemo, želimo da dođemo, da obiđemo, pokažemo našu podršku radnicima i fabrici. Ova akcija dalje jača i stasa volonterska fronta sa jasnom porukom da mladi mogu i moraju zajednički mijenjati sadašnjost, a da je volonterizam nezamjenjiv kako u razvoju mladih, tako i njihovom direktnom i indirektnom utjecaju na jačanje međusobne saradnje, tolerancije i prepoznavanja zajedničkih vrijednosti.